Selo Beli Potok se nalazi pored Beograda, u podnožju planine Avale. Nije poznato poreklo imena Beli Potok. Veruje se da je selo dobilo ime po potoku na kome su devojke belile platno, pa ga zatim razastirale duž potoka. U selu se nalazi crkva Svete Marije Magdalene. Sadašnja crkva izgrađena je 1883. godine na mesto gde se prvobitno nalazilo seosko groblje i staro crkvište. Izmeštanjem starog seoskog groblja na periferiju sela tokom 1881. i 1882. godine oslobođen je prostor između dva puta koji je bio pogodan za podizanje nove crkve. Tako se na inicijativu Stevana Popovića, paroha Belopotočkog, pristupilo gradnji crkve na ovoj lokaciji. Crkva Svete Marije Magdalene je podignuta zahvaljujući dobrovoljnim prilozima i radu stanovnika sela. Osvećenje crkve je izvršio mitropolit Mihajlo 1885. godine. Crkva je građena u stilu Raške škole. Zidne slike 1908. godine je radio italijanski slikar Gastaldi, a ikonostas crkve je nastao 1939. godine kada je crkva doziđivana i proširivana. Tada je u dvorištu podignut zvonik. Thank you.
crkvenoj porti se nalaze spomen table poginulim ratnicima iz Belog potoka, Zuca i Pinosave, u ratovima od 1912. do 1918. godine. Tu je spomen tabla Vasi Čarapiću, vojvodi iz prvog srpskog ustanka, koji je rođen u Belom potoku. Inače, spomenik Vasi Čarapiću se nalazi u Čarapića Brestu, pod Avalom. Vasa Čarapić je sahranjen u severni zid crkve u manastiru Rakovica, pored Beograda. U dvorištu je sačuvan grob Jereja Stefana Popovića, paroha Belopotoškog iz 1834. godine, najzaslužnijeg za podizanje ove crkve. U dvorištu se nalazi nekoliko starih grobova iz 18. i 19. veka, među kojima je najstariji grob jednog sveštenog lica iz 1781. godine. Danas se u porti crkve Svete Marije Magdalene nalazi i originalni krst sa spomenika neznanom junaku na Avali iz 1924. godine. Odlukom kralja Aleksandra I. 1934. godine srušen je stari, originalni spomenik na Avali, da bi se podigao novi, autora Ivana Meštrovića. Meštani Belog potoka su krst sa originalnog spomenika preneli u portu svoje crkve, gde se i danas nalazi. Pored ulaza u crkveno dvorište nalazi se i spomenik poginulim Belopotočanima u Narodno-oslobodilačkoj borbi.